Domaćin 50-ih Mosi se potrudio da uz stvaranje što optimalnijih uslova za sportska nadmetanja sportistima iz 29 gradova sa tromeđe i brojnim gostima obezbedi reprezentativne prateće sadržaje. Planirani kulturno-zabavni program zadovoljit će najprobirljivije ukuse. Na koncertima koji će na platou Doma kulture u Prijepolju počinjati u 22 časa smenjivaće se iz večeri u veče. U sredu 3. jula održat će se zajednički koncert popularnih pevača rođenih u Prijepolju, Aca Pejovića i Džanana Lončarevića. U četvrtak goste će zabavljati Riblja čorba, dok je za petak predviđen koncert Harisa Džinovića, a u subotu nastupit će Divlje jagode. Pre koncerta, a već od 2. jula od 21 čas na letnjoj sceni muzeja u Prijepolju, održat će se festival sportskog filma. U saradnji sa Međunarodnim festivalom sportskog filma na Zlatiboru, u Prijepolju će biti prikazano ukupno 10 filmova, od kojih izdvajamo Gringo o Rambu Petkoviću, Žučko priča o Radivoju Koraću, 100 godina olimpizma u Srbiji, Nekad braća, priča o prekinutom prijateljstvu Vlada Divca i Dražena Petrovića, kao i premijera dokumentarca o Mosi, autora Branka Stankovića. Biće predviđene i 3 izložbe u galeriji na otvorenom ušće, fotodokumentarna izložba o istoriji Mosi, a u galerijskom prostoru muzeja 2 postavke iz savremene umetnosti, izbor dela iz legata umetničke kolonije Mileševe i izbor radova iz umetničke zbirke muzeja u Prijepolju.